Ministar Momirović istakao je da je ponosan na sve što je do sada urađeno i zahvalio se radnicima i predstavnicima kompanije Bechtel Enka. Cilj nam je da se radovi završe u predviđenoj dinamici, rekao je Momirović. Podigli smo standarde gradnje autoputeva. Ovaj autoput koji stalno nazivamo prvim digitalnim autoputem će i biti autoput najviših standarda u ovoj zemlji, najmoderniji autoput u jugoistočnoj Evropi, najširi autoput u Republici Srbiji. Neka naša očekivanja u narednih 2 meseca da ćemo u potpunosti na deonici od Pojata do Kruševca završiti sve zemljene radove i na sekcijama 1-2 od Pojata do Makršana i završiti sve objekte i u potpunosti povezati trasu. Radovi uopšte nisu stali i ni za vreme lošeg vremena. Ovde se nalazi preko 2.500 radnika, tako da grad Kruševac će veoma brzo ugledati autoput koji je toliko dugo želeo. Moravski koridor od izuzetnog je značaja jer povezuje centralne delove Srbije sa 2 najvažnija putna pravca, koridorima 10 i 11. Ova saobraćajnica će povezivati sva veća naselja centralne Srbije između Pojata i Čačka, Ćićevac, Stalać, Kruševac, Trstenik, Vrnjačku Banju, Kraljevo i Čačak, gde živi oko 500.000 stanovnika.